Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novi Sad. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Danas ću vam govoriti o albanskom putu ka Evropskoj uniji, odnosno kako je Albanija došla do otvaranja pregovora o članstvu sa Evropskom unijom. To nam se naravno logično nadovezuje na onu prethodnu tribinu i na nekoliko drugih uvodnih tribina o odnosu Evropske unije prema regionu Zapadnog Balkana. Dakle, prošli put sam govorila o Severnoj Makedoniji, a znamo da su ove dve države najčešće posmatrane u tandem, odnosno u dvojicu, i to su najčešće posmatrane baš u poslednjih nekoliko godina kada smo sa neizvesnošću od samita do samita čekali odgovor da će pregovori o njihovom članstvu biti konačno i otvoreni. Postoji nekoliko interesantnih podataka koji će publici biti interesantni, a to je da je Albanija pre Srbije potpisala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, da je Albanija pre Srbije podnela zahtev za članstvo i to je recimo interesantno zašto se to... očekivalo bi se da Albanija više napredovala s obzirom na te rane korake, ali ono što je specifično u slučaju Albanije je da je ona nije imala konfliktno nasleđe 90-ih godina prošlog veka kao ostale države, kao Srbije, kao neke druge države. Takođe, ne postoje elementi za dodatno političko uslovljavanje kao u slučaju nekih drugih država, konkretno mislim Srbije i Severne Makedonije. Dakle, eto, zato možemo da kažemo da je Albanija imala donekle lakši put, ali ono zbog čega Albanija je ipak morala da sačeka nije samo politička odluka saveta, odnosno menjanja metodologije i blokade određenih država članica, već je prosto jedno realno stanje stvari u pogledu onoga što se zove ključna oblast, a to je vladavina prava. Dakle, u toj oblasti Albanija vidjet ćete danas, a i na nekoj od sledećih tribina posebno ću se baviti stanjem vladavine prava u Albaniji, koliko je zapravo situacija loša u tom segmentu. Dakle, 25. marta 2020. godine je Savet Evropske unije kao ključno telo, centralno telo za donošenje odluka, nakon pozitivne ocene komisije, a imali smo još nekoliko pozitivnih ocena komisije i pre toga, nekoliko godina pre toga u nizu, dakle, konačno je Savet rekao da možemo da otvorimo pregovore sa Severnom Makedonijom i Republikom Albanijom. Međutim, i prošli put sam pomenula, ali mislim da ponovo treba da se to kaže, u tom trenutku, to je bilo prvi put u istoriji te politike proširenja, da nakon odluke o otpočinjanju pregovora nije dat datum kada će se to zaista i desiti. I videli smo da je to vrlo, taj nedostatak vrlo vešto iskoristila Bugarska, pa je i blokirala naredne dve godine Severnu Makedoniju, a samim tim je blokirala i Albaniju indirektno, pošto kažem ovaj dvojac se najčešće zajedno posmatra u kontekstu otvaranja pregovora. Dakle, imali smo konačno tek u julu 2022. godine da je zaista održana prva međuvladina konferencija gde su zaista otvoreni i faktički pregovori o članstvu ovih dveju republika, dakle Severne Makedonije i Albanije. Iako su diplomatski odnosi Albanije sa Evropskom unijom, odnosno Evropskom ekonomskom zajednicom, kako je tada glasio naziv ove međunarodne organizacije, govorimo o 1991. godini, dakle, uspostavljeni su u junu 1991. godine diplomatski odnosi. Međutim, ono što je ključno u odnosima između Unije i Albanije dolazi 12 godina kasnije, tačno u junu 2003. godine na samitu u Solunu, kada je zvanično potvrđena evropska perspektiva, perspektiva članstva u Evropskoj uniji za sve one države koje su deo procesa stabilizacije i pridruživanja, a Albanija je bila jedna od tih država i danas je jedna od tih država iz procesa stabilizacije i pridruživanja. Još jedan događaj koji je dugo ostao u sećanju građana Albanije, odnosno albanskog javnog mnjenja, upravo se dogodio te 2003. godine. To je bila poseta bivšeg predsednika Evropske komisije Romana Prodija Albaniji. On je došao povodom otvaranja pregovora o potpisivanju sporazuma
o stabilizaciji i pridruživanju. Tako da je dočekan sa, da kažem, velikim ovacijama. Možda bih mogla da uporedim taj dolazak sa dolaskom Olija Rena 2005. godine na Fakultet političkih nauka gde sam tada bila student, kada je trebalo da se potpiše studija izvodljivosti. Dakle, mislim da je euforija u javnom mnjenju otprilike mogu da uporedim sa tom euforijom koja je tada vladala u Srbiji. Odnosno u Srbiji i Crnoj Gori, pošto je tada bila zajednička država. Još uvek. Gledano iz perspektive zemalja Zapadnog Balkana, proces integracija se dugo doživljavao kao individualan i jednostran. Postepeno je on postajao regionalan, posebno nakon pokretanja Berlinskog procesa 2014. godine. U skladu sa tim, spoljna politika država Zapadnog Balkana trebalo bi da bude zasnovana na principima dobrosusedskih odnosa, pomirenja, političke i ekonomske saradnje unutar regiona. To je Albanija odavno shvatila, još recimo da je jedna od prvih država regiona koja je shvatila značaj dobrosusedskih odnosa i regionalne saradnje, pa je treba pomenuti to da je ona u svom nacionalnom programu upravljanja, dakle to je program governance program u bukvalnom prevodu, za period od 2013. do 2017. godine navela da je regionalna saradnja jedan od ključnih principa njene spoljne politike. To je nastavila i u sledećem programu, dakle naredne četiri godine, od 2017. do 2021. ona je uključila svoje ključne prioritete, odnosno povezala ključne prioritete sa regionalnom saradnjom i evropskim integracijama. Dakle, sa te strane možemo da kažemo da je Albanija jedan dobar đak koji sluša ono što se od nje očekuje, odnosno radi ono što se od nje očekuje. Usled učestalih nestabilnosti i političkih kriza u regionu, misli se na region Balkana, počeši od 1990. godine, često se taj proces integracija mogao tumačiti kao, ali kažem ovo je jedna metafora, kao odgajanje problematičnog deteta gde je Evropska unija preuzela ulogu dadilje. Ako ćemo realno, niti je to dete bilo toliko problematično, jeste naravno pravilo nekakve gluposti, ali ni dadilja nije bila najveštija. Dakle, greške su i kod napravljene, ako ćemo da govorimo jezikom ove metafore, i kod deteta, ali i kod same dadilje. Zato se umeđuvremenu dosta tražio pravi pristup regionu i pravi pristup integracija. Umeđuvremenu je politika proširenja prema Zapadnom Balkanu se promenjala. Postala je zahtevnija, sofisticiranija u odnosu na one druge runde, prethodne runde proširenja, uključujući i ono peto koje ima one dve podetape, šesto i sedmo sa Bugarskom, Rumunijom i Hrvatskom. Tako da je, došli smo do situacije da je važna kombinacija prethodnih tradicionalnih kriterijuma iz Kopenhagena zajedno sa Akijem i svim onim poglavljima, ali i kombinacija tih uslova zajedno sa novim uslovima, među kojima su vladavina prava i regionalna saradnja ključni imenioci tih novih uslova. Sa druge strane, to uslovljavanje Evropske unije prema regionu Zapadnog Balkana je bilo, da kažem, dodatno uslovljeno i nevoljama, odnosno poteškoćama, izazovima, kako god želite, kroz koje ona sama prolazila, odnosno sama prolazila, ili su bili neke globalni svetski događaje umeđu vremenu koji su otežavali taj put integracija regiona Balkana prema Evropskoj uniji. Koje su to nevolje? Dakle, krenut ću od onih najaktuelnijih, dakle od rata u Ukrajini preko COVID krize, zatim migrantska, odnosno izbjeglička kriza, Brexit, pitanje redefinisanja transatlantskih odnosa, posljedice krize evra, promjena trgovinskog okruženja, zatim nacionalne političke transformacije u smislu uspona populizama u mnogim državama Evropske unije, kao i slab odziv građana prilikom učešća na evropskim izborima za Evropski parlament. Kada je reč o Albaniji, ona je transformisala svoju spoljnu politiku u skladu sa direktivama i preporukama Evropske unije. Kažem,
ona je vrlo dobar đak po tom pitanju i u tom okviru vodi, kao što sam rekla, i svoju unutrašnju politiku. Uopšte posmatrano, te njene transformacije u okviru albanskog društva su imale podršku svih političkih elita, celokupnog albanskog društva, zato što je pozitivna percepcija albanskog društva prema Evropskoj uniji zapravo bila glavna podrška zemlji da se kreće u tom smeru. Dakle, u slučaju Albanije, evropska budućnost, evropska pripadnost, ni u jednom trenutku nije dovođena u pitanje od strane kako vladajućih elita, tako i svih partija koje postoje u partijskom životu Albanije. Dakle, ni jedna politička partija ili pokret nikada nije potegao pitanje u javnom govoru formalno da li uopšte treba država da postane članica Evropske unije. To je vrlo interesantno, pogotovo interesantno iz pozicije naše države, dakle, kako je moguće, videli smo kako je moguće, kažem, upravo zbog ovih nedostatka, odnosno manjkanja svih onih komplikacija koje je imala Srbija, a i Makedonija, ali ceo taj konsenzus, nacionalni konsenzus po tom pitanju, ipak nije dovoljan, zato što je neophodno da se proaktivno deluje ka tom cilju. To je ono što je suština zapravo. Tako da, sam proces integracije Albanije je imao uspone i padove, naravno. I padovi su bili vezani kako sa onim krizama koje su se dešavale, kažem, u okviru Unije i u okviru tog globalnih nekih tokova, ali i u okviru političkih kriza koje su se smenjivale u Albaniji. Naravno, Albanija je 90. godine izašla iz jednog višedecenijskog boravka u okovima komunizma, kad izašla iz izolacije, znamo da Albanija dugo bila u izolaciji, ona je u tom trenutku prihvatila sistem liberalne demokratije i od tada su evropske integracije njen nacionalni cilj i jedan od glavnih osnova njene spoljne politike. Naravno, treba napomenuti da je pravosudni sistem u Albaniji, da je njemu bila, nakon izlaska iz izolacije, bila neophodna kompletna i radikalna revizija, zato što je sistem patio od preširoko rasprostranjene korupcije, nedostatka profesionalaca, od strukturne neefikasnosti. Dakle, sve ono što možemo da zamislimo da se događalo i u našoj državi, ali to podignuto na nekoliko eksponencijalnih nivoa, dakle, da bi vam dočarala koliki je to stepen nefunkcionisanja albanskog pravosuđa. U tome treba reći još i da je poverenje javnosti u sudove i pravosudne organe, organe za sprovođenje zakona, bilo izuzetno nisko. Da je sve to predstavljalo veliki izazov za vladavinu prava i činilo se da se albanska politička elita slaže oko toga da su neophodne reforme u sektoru pravde, odnosno u ovom segmentu vladavine prava. Međutim, kao što to obično biva, nisu se baš dogovorile kako treba da se prođe kroz sve to. Albanija naravno nije izuzetak. Mislim, činjenice, bili su svesni da su reforme neophodne, ali takođe taj proces reformi je dosta bolan i trebalo je naći odgovarajući način kako da se on sprovede. Kažem, Albanija nije izuzetak, imamo slučaj kod celokupnog regiona, kod svih država i teritorija Zapadnog Balkana, da ima slične probleme poslednjih decenija. To su sve prisutna korupcija, nedostatak vladavine prava, zatim neefikasni pravosudni sistemi, fragmentisanje partija i autoritarizam kao odlika političkih sistema tih država i teritorija. Ali ono što, kažem, je ključna stvar u slučaju Albanije jeste da ona nije bila deo bivše Jugoslavije i deo njenih etničkih sukoba i da po oceni nekih analitičara Albanija predstavlja državu sa potencijalnom stabilnošću za ceo region. Čini se da su neke države usvojile taj pristup, da je zapravo Albanija bi trebalo da bude predvodnik regiona upravo zbog te stabilnosti. Neke države koje su zagovornici i Berlinskog procesa, to su države poput Nemačke i Austrije, pa jedan neimenovani nemački diplomata, citirala bih njegovu izjavu ovim povodom, dakle, ako neko može da postane iznenađujući predvodnik u trci za članstvo, to je Albanija, jer je ona već članica NATO-a, uglavnom je oslobođena od komplikacija jugoslovenskih ratova 90-ih,
bez bilateralnih sporova i faktore stabilnosti u regionu. Dakle, ovako, ova rečenica nam daje utisak da je Albanija lider regiona. Mislim da se i neke druge države i regiona i od druge države, mislim na Evropsku uniju, ne bi složile sa ovakvom konstatacijom. Mislim, su ovo samo neke lepe želje. Ona jeste stabilna, ona jeste, nema nikakvih ovih komplikacija, ali ima mnogo velikih nedostataka u ovim suštinskim stvarima, kažem, u segmentu vladavine prava, bez kojih apsolutno ne može da bude lider regiona. Ali evo, dobro je pomenuti ovakva neka tumačenja i shvatanja, prosto eto da znamo šta se dešava na tom nekom drugom kraju spektra političkog. 4 godine nakon što je Albanija dobila status kandidata za članstvo, a dobila ga 2014. godine, ona je pokušala da pokaže napredak u implementaciji 5 ključnih prioriteta koji su bili definisani za otvaranje pristupnih pregovora, i to potvrđuju i izveštaj Evropske komisije, da ona nastavila da radi na realizaciji tih prioriteta i nastavila je takođe da aktivno učestvuje u regionalnoj saradnji i da održava dobrosusedske odnose u skladu sa svojim obavezama i samog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Iako je Evropska unija konstatovala taj napredak, odnosno posvećenost Albanije, i jasno joj je stavila do znanja i tada, a i kasnije, da će pregovori biti otvoreni upravo onda kada se budu uradile ključne stvari u segmentu reforme sektora pravosuđa i kada se bude obezbedio konstruktivni međustranački politički dijalog. Pošto albanska država vrlo često prolazi kroz te političke krize, unutrašnje političke krize, upravo se na to odnosi ovaj opominjanje faktora međustranačkog političkog dijaloga. Konstruktivnog međustranačkog političkog dijaloga. Dakle, sama reforma sistema pravosuđa je bila dosta temeljna i složena. Pokrenuta je nizom amandmana koji su albanski ustav promenili do te mere da je gotovo 1/3 ustava nakon tih amandmana izmenjena. Dakle, tu možemo da sagledamo koliko je zapravo albanska država bila, da kažem, hendikepirana u segmentu pravde i prava i vladavine prava. Glavne karakteristike te reforme, reforme pravosuđa, se mogu sažeti oko nekoliko stubova. To su mere za borbu protiv korupcije, uključujući uspostavljanje nove specijalne strukture za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala, zatim mere za smanjenje uticaja parlamenta i izvršne vlasti na pravosuđe, zatim mere za povećanje nezavisnosti i efikasnosti višeg suda, kao i nezavisnosti i nepristrasnosti Ustavnog suda i sistema Visokog saveta sudstva i Visokog saveta tužilaštva. Takođe, mere za povećanje odgovornosti sudija i tužilaca, uključujući uspostavljanje novog Visokog saveta sudstva, novog Visokog saveta tužilaca, i mere za povećanje efikasnosti pravosuđa i pristupa pravdi. Pored restrukturiranja pravosuđa, sam reformski proces je predvideo nešto što je, da kažem, jedinstveno. Nije se dogodilo u drugim državama regiona Zapadnog Balkana, niti u nekim skorijim slučajevima, a to je da je predviđeno pokretanje procesa provere, generalne provere svih sudija i tužilaca. Dakle, to znači da je oko 800 profesionalaca, sudija i tužilaca, podvrgnuto kontroli kroz taj proces provere. Koliko je meni poznato, to se u drugim državama regiona nije održavalo. Možda je trebalo da se i u nekim drugim državama održi ovakva provera, ali prosto to je dovoljan signal koliko je loš taj sistem, pravosudni sistem u Albaniji. Taj proces je ipak, proces provere, je bio zaustavljen zbog političke krize, jedna od političkih kriza koja je započeta u februaru 2017. godine, kada je opoziciona stranka, Demokratska stranka, tada odlučila da bojkotuje sve parlamentarne aktivnosti koje su započete nekoliko meseci u oči opštih parlamentarnih izbora. To su bili, da kažemo, prvi signali da ova reforma
nailazi na značajan politički otpor unutar albanskog okruženja političkog, odnosno unutar tih vladajućih elita. Dakle, složili smo se u teoriji da želimo reforme, ali ipak ne želimo da se mnogo menja taj naš sistem na koji smo navikli, što to nam je opet jedan obrazac koji nam je prilično dobro poznat, da kažem. Nakon tih izbora, dakle, još uvijek sam kod ove političke krize 2017. Socijalistička partija je preuzela vlast, odnosno imala je potpunu većinu, formirala jednu partijsku vladu. Naravno, tu su uticali i spoljni faktori poput Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Izvršili su uticaj na albansku politiku da se sa procesom provere nastavi. Taj proces provere još uvijek traje. Međutim, neka od ovih konstitutivnih tela nisu još uvijek uspostavljena. Dakle, odnosno, uspostavljene su, ali nisu zapravo počela da funkcionišu u praksi. Da kažemo da je Albanija imala dve neke grupe pitanja zbog kojih je njihov evropski put mogao da bude blokiran, odnosno i bio je zapravo blokiran. Da kažemo, prvo su unutrašnje uslovi. To su ovi uslovi koje se tiču pravosudnog sistema i unutrašnjih reformi, odnosno ne samo pravosudnog sistema, nego kompletne vladavine prava. Kao jedan od primjera za to nefunkcionisanje, odnosno za loše stanje u domenu vladavine prava, navodi se podatak da je u Albaniji 3 godine nije radio Ustavni sud. Dakle, to je prva stvar. I druga, Viši sud također nije radio jer nije bio dovoljno popunjen, nije imao dovoljno zaposlenih sudija. Dakle, kažem, sve ovo nam dočarava koliko je alarmantno stanje u oblasti vladavine prava u Albaniji. Drugo pitanje jeste pitanje o kome se malo se zna i malo se govorilo, a i u suštini bilo je potencijalno pitanje potencijalne blokade. Nije zaista blokada usledila jer je već Bugarska blokirala, kažem, Severnu Makedoniju, ali o čemu se radi? To je jedno spoljno pitanje, pitanje granice na moru, pitanje granice Albanije i Grčke. Šta se zapravo, koja je priča oko tog sukoba? Za trenutak da se vratim, dakle, ona prva pitanja oko unutrašnjeg stanja vladavine prava, na njima je najviše insistirala Nemačka. Dakle, ona je čak i eksplicitno nakon onih samita Evropske unije nabrajala po tačkama, taksativno, šta tačno u kojim oblastima u okviru vladavine prava Albanija mora da uradi. I Albanija je na tome nastavljala da radi sa tim eksplicitnim, kažem, preporukama. Ali što se tiče ovog drugog pitanja, čini se da je ono još kompleksnije zato što ne podrazumeva samo bilateralne odnose sa Grčkom, već možemo da posmatramo jedan širi geopolitički kontekst razvoja tenzija na istočnom Mediteranu. O čemu se zapravo radi? Zapravo radi se o tome da su Turska i Grčka, dve NATO članice, bile skoro u ratu oko ostrva, oko suvereniteta na nekim ostrovima na kojima se nalaze rezerve prirodnog gasa. Također, isto i sa druge dve članice NATO, Albanija i Grčka. Situacija je, naravno, u Jonskom moru se prati. One osporavaju jedna druga suverenitet na nekim ostrovima u Jonskom moru, gdje također ta ostrva imaju nalazište prirodnog gasa. Neki autori smatraju da je ovaj region deo šire, kažem, geopolitičke promene, gde će se umjesto regiona Zapadni Balkan strateški značaj dobiti takozvano Jadransko poluostrovo kao deo Mediterana, upravo zbog tih stalnih sukoba, mnoštva sukoba koje postoje među državama regiona na moru. U avgustu 2020. godine grčki premijer Mitsotakis je izjavio da će Grčka postaviti svoje zapadne teritorijalne vode od 6 do 12 nautičkih milja i time je potvrdio prethodnu izjavu njihovog ministra inostranih poslova Dendijasa da je Grčka odlučna da se zaključi sporazum o moru sa Albanijom. Međutim, to je izazvalo reakciju u Albaniji, ova izjava je izazvala reakciju u Albaniji jer je takozvani morski pakt ukinut 2009. godine, odnosno Albanski ustavni sud, dok je još radio, ga je odbacio kao neustavan 2009. godine. Znači, na leto 2020. organizacije civilnog društva u Albaniji su zatražili od vlade i predsjednika da se o tome možda ne raspravlja, o tom morskom paktu, čak su zatražili raspisivanje referenduma da bi se odbacilo, kako oni tvrde, jednom zatvoreno pitanje sa
Grčkom. Međutim, sredinom septembra 2020. albanski premijer Edi Rama se sastao sa turskim predsednikom Erdoganom. Dan pre njegovog sastanka sa grčkim premijerom Mitsotakisom, koji Atina nije dobro primila, odnosno prihvatila. To je izazvalo veliku polemiku između albanskog premijera Rame i bivšeg grčkog ministra inostranih poslova Bakojanija. Zašto je važan Bakojani? Zato što je on bio ministar 2009. kad je potpisan taj morski pakt koji je ukinut. I, kažem, taj bilateralni sporazum je potpisan 2009. godine o graničnoj liniji na moru i Ustavni sud Albanije, kao što sam rekla, ga je proglasio neustavnim. Albanija i Grčka su se 20. oktobra ipak dogovorile da će to pitanje spora oko granice na Jonskom moru biti prepušteno Međunarodnom sudu pravde u Hagu. To je zajednička odluka koja je objavljena tokom posete grčkog ministra spoljnih poslova Tirani. Premijer Rama je izjavio da je to dobra stvar što je prepuštanje ovog spora sudu u Hagu. Znači da će stručnost odlučiti o tome čije je to ostrvo, ko ima pravo na to ostrvo, odnosno na ta ostrva. A nešto detaljnije bih rekla o samom tom morskom paktu iz 2009. godine. Dakle, 2009. godine su se Tirana i Atina dogovorile da definišu pomorsku granicu, odnosno parafirale su ga, ali tada na vlasti u Albaniji je bila druga stranka, znači ne stranka Raminih socijalista, nego Demokratska stranka. Ramini socijalisti su tad bili u opoziciji i oni su pokrenuli taj postupak ocene ustavnosti ovakve odluke, tvrdeći da je Albanija na ovim sporazumom izgubila 225 kvadratnih kilometara svojih teritorijalnih voda. Kažem, albanski sud je, ustavni sud je to tada poništio i proglasio ovaj sporazum neustavnim, ali, kažem, evo vidimo, to je moglo da dovede do jedne nove blokade koju bi država članica Unije Grčka učinila državi koja treba da otvori pregovore. Dakle, Grčka generalno podržava Albaniju u njenom putu ka da postane članica Evropske unije, ali su im odnosi povremeno napeti i to ne zbog ovog spora oko mora, odnosno ostrva, već zbog pitanja manjinskih prava kako u Albaniji, tako i u Grčkoj. I ovaj sporazum, odnosno dogovor oktobra 2020. je usledio nakon onog godišnjeg izveštaja Evropske komisije, gde komisija ipak nije uključen njihov dogovor, pa komisija kaže da treba da se reše bilateralna pitanja koja se tiču Grčke. Dakle, to je, kažem, nekoliko nedelja kasnije i rešeno. Sada bih ukratko rekapitulirala taj put po godinama, albanski put do Evropske unije po godinama. Dakle, jun 2003. kažem, čuveni samit u Solunu koji potvrđuje evropsku perspektivu za Zapadni Balkan. Zatim, jun 2006. Albanija potpisuje sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Dakle, to je nekoliko godina pre Srbije. To je ono što sam na početku rekla, da je Albanija imala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju pre Srbije. April 2009. sporazum o stabilizaciji i pridruživanju između Unije i Albanije je stupio na snagu, a iste te godine, odnosno u aprilu, Albanija podnosi zahtev za članstvo. Isto 2009. godine, ali u decembru Srbija podnosi zahtev za članstvo. Samo da bismo povukli paralelu. Dakle, sledeći događaj je novembar 2010. godine. Evropska komisija izdaje svoje mišljenje o zahtevu Albanije za članstvo i tu daje taj jedan set od 12 ključnih prioriteta koje treba ispuniti u pogledu otvaranja pristupnih pregovora. Zatim, Albanija je, vize su ukinute za albanske građane godinu dana kasnije nego za srpske građane, dakle u decembru 2010. godine. Zatim, jun 2014. Evropski savet daje Albaniji status kandidata za članstvo. Tu je, kažem, Albanija malo kasnije u odnosu na Srbiju dobila. Tu već, da kažemo, Srbija prelazi u vođstvo, ako ćemo to tako uslovno da nazovemo. Dakle, jun 2014. Albanija postaje kandidat. Februar 2018. možete vidjeti da se godine, dakle da se zapravo ništa nije dešavalo po nekoliko godina na ovom putu. Nije se dešavalo iz onih dobro pomenutih razloga, kriza kako u Uniji, tako i
u državama Balkana, regiona Balkana. Dakle, 2018. imamo događaj kada je Evropska komisija usvaja novu strategiju proširenja, koju je nazvala kredibilna perspektiva proširenja i pojačani angažman Unije na Zapadnom Balkanu. To je bila ona strategija gde se navodi 2025. godina kao godina kada će neke države regiona postati članice. Dakle, shvatili smo kasnije da je ta izjava bila vrlo deklarativna. Zatim, aprila 2018. I da se i dalje licitira sa godinama, dakle da se nastavlja sa tim licitacijama, već 20. godina licitiramo sa godinama kada će zaista postati država članica, kada će države Balkana postati članice Unije. Aprila 2018. Evropska komisija prvi put daje preporuku Savetu da otvori pristupne pregovore sa Albanijom u svetlu ostvarenog napretka koji je Albanija zabeležila. Dakle, od aprila 2018. dva puta godišnje slušamo da je od Evropske komisije da je Albanija i Makedonija da su ispunile uslove za otvaranje pregovora i videli smo koliko godine je potrajalo to. Te preporuke komisije koje su se na kraju zaista i usvojile, ali videli smo pod kojim okolnostima. Maj 2018. ponovo je pokrenuti su samiti Evropske unije Zapadni Balkan, počevši od samita koji je održan u Sofiji, tada je Bugarska bila predsedavajući, gde je još jednom potvrđena evropska perspektiva regiona kao ono, da kažem, onomad 2003. godine u Solunu. Jun 2018. Savet detaljno utvrđuje put ka otvaranju pristupnih pregovora sa ovim dvema državama, u zavisnosti naravno od njihovog napretka. Maja 2019. opet imamo komisija koja daje preporuku da se otvore pristupni pregovori. Onda imamo blokadu Francuske na jesen 2019. Usvaja se nova metodologija februara 2020. godine. Marta 2020. Evropski savjet, videli smo, odlučuje da otvori pregovore sa Albanijom i Makedonijom bez onog datuma. Jula 2020. se predstavlja nacrt pregovaračkog okvira državama članicama. Zatim, oktobar 2020. Evropska komisija usvaja ekonomski investicioni plan za podršku i približavanje Zapadnog Balkana Evropskoj uniji. Maj 2021. Evropska komisija obaveštava Savet da je Albanija definitivno ispunila uslove koji treba da se za otvaranje pregovora, odnosno za otvaranje prve međuvladine konferencije. Na kraju imamo skidanje blokade Bugarske u julu i konačno održavanje prve međuvladine konferencije o pristupnim pregovorima ovih dveju država jula 2022. godine. Nakon održavanja ove međuvladine konferencije, obe zemlje treba da započnu bilateralni screening sa Evropskom unijom, da dobiju pozitivan izveštaj o napretku od Evropske komisije, koji treba da odobre sve države članice. I verovatno za godinu i po dana od jula bi trebalo da bude otvoren prvi klaster, to je onaj klaster broj 1 u kome se nalaze i ona dva najvažnija poglavlja, 23 i 24. Severna Makedonija i Albanija će biti prve države koje će pregovarati ne na osnovu onih prethodnih 35 poglavlja, već na osnovu 7 klastera. I to je ono o čemu sam govorila, onaj beskreni maraton reverzibilnih pregovora, što znači da jednom zatvoreni klasteri mogu ponovo biti otvoreni, ukoliko se za to steknu uslovi. I suština je u tome da obe države moraju da ispune dva glavna uslova, horizontalni i vertikalni. Vertikalni uslov se odnosi na unutrašnju reformu zasnovanu na vladavini prava, dok se horizontalni uslovi se tiču dobrosusedskih odnosa, odnosno regionalne saradnje. Tako dolazimo do otvorenog Balkana, odnosno jedne od vida konkretizacije regionalne saradnje u praksi, gde zapravo taj regionalni pristup Evropske unije Zapadnom Balkanu je započeo još 1999. godine kroz uspostavljanje procesa stabilizacije i pridruživanja. Međutim, konkretno, otvoreni Balkan je rezultat neke inicijative koja je zapravo potekla od Albanije. Zato sam upravo danas izabrala da u predstavljanju Albanije se dotaknemo otvorenog Balkana, a ne u slučaju Makedonije, iako ona je jedna od potpisnica tog regionalnog sporazuma, odnosno regionalne integracije. Dakle, šta je suština? Suština je da države i teritorije Zapadnog Balkana imaju mnogo carinskih i necarinskih
ograničenja između sebe. Zato je prvenstveni cilj ove regionalne integracije u vidu Otvorenog Balkana da se ukinu granične barijere, da se olakša protok ljudi, roba i usluga i da se to takvo jedinstveno tržište učini atraktivnim za strane investitore. Kažem, države koje su pokrenule ovu inicijativu su Albanija, Republika Srbija i Severna Makedonija. Ti prvi nagoveštaji Otvorenog Balkana su se pojavili 2018. godine. Ideju je pokrenuo albanski premijer Edi Rama u Berlinu, kada je u njoj razgovarao sa nekim zainteresovanim nacijama, odnosno narodima iz regiona. Rama je tu ideju preuzeo takođe od jednog albanskog političara, od bivšeg predsednika Fatosa Nana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je tu ideju oduševljeno prihvatio, pa su zajedno, kao i tadašnji makedonski premijer Zoran Zaev, pa su njih trojica zajedno 11. novembra 2019. u Ohridu dogovorili stvaranje ove ekonomske zone u obliku Otvorenog Balkana. Međutim, treba naglasiti da je Otvoreni Balkan dobar korak napred, ali samo ukoliko se usklađivanje vrši sa EU propisima i ukoliko se naravno uključe i preostale države i teritorije iz regiona. Ukoliko se to ne učini, prosto prednosti te integracije nisu onolike i onakve kakve bi zaista mogle da budu ukoliko bi se i ova dva uslova ispunila. Ja bih ovde završila deo predstavljanja albanskog slučaja, albanskog puta do otvaranja pregovora sa Evropskom unijom. Zakazujem naredne tribine da se pozabavimo i preostalim dvema državama, Crnom Gorom i Bosnom i Hercegovinom, takođe u njihovom evropskom putu, da vidimo šta se tu dešava, a Kosovo bih naravno namerno preskočila, pošto ga ne posmatramo kao zasebnu državu, odnosno teritoriju kako ga tumači Evropska unija. Zahvaljujem se na pažnji.